Samohrani roditelji, porodice sa osobama sa invaliditetom i mladi bračni parovi koji žive na teritoriji opštine Stara Pazova najmanje 3 godine i nemaju nepokretnosti u svojini, još uvijek imaju mogućnost da postanu vlasnici stana u modernoj zgradi u centru Stare Pazove koju gradi javno preduzeće Opštinska stambena agencija. 2/3 stanova je već prodato, kaže direktor agencije Miroslav Jovanović. Cena kvadratnog metra je 690 evra plus PDV koji se za prvu nekretninu vraća. Zgrada će uskoro biti pod krovom. Sad smo došli do faze da se radi pod krovlje. Stavlja se krov u narednih 10 dana, 15. Paralelno su urađeni i grubi radovi zidanje i čak i neki instalaterski radovi, znači što se tiče struje, vodovoda i kanalizacije. Radi se o modernom objektu visoke energetske efikasnosti. Prozori će biti ugrađeni sa 3 sloja stakla punjeni argonom. Fasada će biti urađena sa 12 cm kamene vune. Podno grejanje će biti svuda. Biće centralizovano sanitarna voda preko solarnih panela. Biće grejanje daljinsko iz toplovoda. Kako je najavljeno, ova zgrada će biti završena do 30. marta 2016. godine. Projekat za novu lamelu na istoj lokaciji već je urađen.